Dobroveče, pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsednikom Senata Arapske republike Egipat o svim pitanjima od značaja za razvoj sveukupnih odnosa dve prijateljske zemlje. Posebno smo se osvrnuli na pitanja od zajedničkog prioriteta i interesa kao što su jačanje ekonomske trgovinske razmene, bilateralna saradnja, kao i uvođenje direktnog leta na liniji Beograd-Kairo, što bi omogućilo dolazak većeg broja investitora. Razgovarali smo i o trenutnim geopolitičkim pitanjima i istakli važnost zajedničkog delovanja u suočavanju sa globalnim izazovima, promociji mira i podršci inicijativama održivog razvoja, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Budžet za 2025. godinu, čiji je predlog juče usvojila vlada Srbije, je razvojni, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali i naveo da su u njemu obezbeđene pare za povećanje plata u javnom sektoru, penzija, za izgradnju puteva, škola, bolnica. Planirano je da se sljedeće godine plate u javnom sektoru povećaju za 8%, a u prosveti za 11%, dok će minimalna zarada biti povećana za 13,7%. Penzije će porasti za 10,9% i to ne od januara sljedeće godine, već od decembra ove godine, rekao je on. Prema njegovim rečima, prosečna plata u Srbiji u avgustu iznosila 825 evra, a u decembru će biti veća od 900 evra. Vršilac dužnosti direktora Kliničkog centra Vojvodine Vesna Turkulov izjavila je jutros da je stanje troje teško povređenih u obrušavanju nadstrešnice u Novom Sadu i dalje nepromenjeno. Turkulov navodi da se stanje troje povređenih pažljivo prati, rade dopunski nalazi, laboratorijska dijagnostika zbog odluke o daljim koracima. Turkulov je navela i da nije bilo većih hiruških intervencija. Prema njenim rečima, porodice povređenih su i dalje tu, razgovaraju sa lekarima i imaju blagovremene informacije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u kontroli saobraćaja osmoricu vozača koji su učinili teže saobraćajne prekršaje. Patrola na području Stare Pazove je zaustavila 47-godišnjeg vozača Citroena i 30-godišnjaka koji je upravljao Golfom, obojicu pod dejstvom amfetamina, kao i 29-godišnjeg vozača Honde i 20-godišnjaka koji je vozio Fiat pozitivne na kanabis. Nakon isključenja iz saobraćaja ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete prekršajne prijave. U Srbiji, kao i u više od 100 zemalja, obeležava se Dan prosvetnih radnika, pri čemu je svaka od njih izabrala svoj datum na osnovu neke značajne ličnosti ili nekog istorijskog događaja. U našoj zemlji je 8. novembar simbolično odabran za Dan prosvetnih radnika, s obzirom na to da se rođenje reformatora srpskog jezika Vuka Karadžića vezuje za dane oko Mitrovdana. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović čestitala je danas zaposlenima u obrazovanju njihov dan, Dan prosvetnih radnika Srbije, ističući da ta profesija nosi veliku odgovornost, ali i veliku čast. Svečana atmosfera, emocije i aplauzi ispunili su Staropazovačku pozorišnu salu povodom obeležavanja Dana škole Boško Palkovljević Pinki. Učenici ove ugledne obrazovne ustanove priredili su nezaboravnu priredbu pod nazivom One su bile prve, koja je u fokusu imala žene pionirke, hrabre, odlučne i vizionarske žene koje su svojim uspesima pomerale granice mogućeg u različitim oblastima života. Iako je tema večeri bila posvećena ženama, ceo program bio je univerzalna poruka o važnosti jednakosti, hrabrosti i istrajnosti. Nakon brojnih izvedbi koje je publika nagradila gromoglasnim aplauzima, prisutni su mogli da pogledaju i izložbu učenika postavljenu u holu sale, a koja je također bila inspirisana pomenutom temom. Predškolska ustanova Poletarac ove nedelje obeležila je svoj 51. rođendan nizom kreativnih aktivnosti. Vaspitači iz objekta Sunce u Staroj Pazovi priredili su humanitarnu predstavu pod nazivom Kraljević Žabac.
ova posebna predstava bila je posvećena njihovom malom prijatelju Petru iz Golubinaca, kome podrška drugara iz vrtića posebno znači. Tokom cele nedelje mališani su kroz razne aktivnosti obeležavali rođendan svoje ustanove. Uz pomoć vaspitača ukrašavali su prostor vrtića, pravili rođendanske dekoracije, igrali igre bez granica i zajedno pripremali kolače i tortu. Također su imali i humanitarni bazar. Novembar je u opštini Staro Pazovo u znaku pozorišta. Nakon humanitarne predstave Larry Thompson, tragedija jedne mladosti, koju su srednjoškolci igrali u humanitarne svrhe, u subotu 9. novembra će pred pazovačkom publikom nastupiti pozorište iz Kovačice sa komedijom Ne šetaj se gola u režiji Aleksandra Baka. Ulaz je 300 dinara, a predstava počinje u 20 časova. Sledeće nedelje počinju 7. pazovački pozorišni dani, kada će od 13. do 17. novembra gostovati pozorišta iz Velike Plane, Bogatića, Smedereva, Petrovca na Mlavi i Malog Crnića. Na filmsko platno u Staru Pazovu ponedeljkom i utorkom, a u Novu Pazovu sredom stižu najnoviji hitovi. Srpska pravoslavna crkva slavi dan svetog velikomučenika Dimitrija, koji je u narodu poznatiji kao Mitrovdan. U narodu se pominje kao hajdučki rastanak i doba godine kada počinje zima. Jedno od najvažnijih verovanja je da svako na Mitrovdan treba da bude kod svoje kuće, jer ko ne bude, taj će preko cele godine noćivati po tuđim kućama. Negde se veruje i da do Mitrovdana moraju da budu završeni svi veliki radovi na polju i druge stvari koje se rade na polju. Veruje se da posle Mitrovdana zima može svakog časa da iznenadi, pa se zato ustalilo mišljenje da je loša sreća ako se neki posao ostavi za posle velikog praznika. Šesto kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove odigraće sutra 9. novembra. Staropazovčanima u goste dolazi ekipa iz Niša. Ovaj duel zakazan je za 19 časova. Inače, Nišlije zauzimaju treće mesto od tabele sa 4 pobede i samo jednim porazom, dok je kod Staropazovčana skor obrnut 1 pobeda i 4 poraza. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra igraju 8. kolo druge muške lige Srbije. Ovo kolo donosi na meč protiv ekipe iz Niša, a duel se igra u sportskom centru Dušan Radović od 18.30 časova. Niš zauzima 7. mesto na tabeli sa 4 pobede i 3 poraza, dok su Alasi na 12. mestu sa 3 pobede i 4 poraza. Sutra ujutru hladno sa mrazem i kratkotrajnom maglom, tokom dana pretežno sunčano vreme. Najniža jutarnja temperatura od -4 do -3, najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.